Delegacija istambulske medrese Izzet Unver posjetila je muftijstvo Bihaćko, a u okviru uzvratne posjete medrese Reis Džemaludin Efendija Čaušević u Cazinu. Predstavnici medrese iz Istambula su u posjeti cazinskoj medresi, nakon što su profesori i učenici medrese iz Cazina bili u posjeti pomenutoj medresi u Istambulu prije 3 godine, gdje je potpisan sporazum o bratimljenju ove dvije obrazovne ustanove. Muftija Bihaćki Hafiz Mehmed Efendija Kudić izrazio je zahvalnost direktoru i profesorima cazinske medrese, što su posredovali dolasku ove delegacije iz prijateljske Turske. Kazao je kako je ova medresa respektabilna škola sa 900 učenika, te da se raduje i nastavku saradnje. Direktor medrese Reis Džemaludin Efendija Čaušević u Cazinu, profesor Zuhdija Handanović, zahvalio je muftiji Kudiću na prijemu i svojim gostima što su došli u uzvratnu posjetu i što imaju priliku sarađivati sa jednom renomiranom vjerskom školom iz Istambula. Medres Reis Džemaludin Efendija Čaušević prije 3 godine se pobretimila sa jednom od istambulskih škola, Alparslan medresom, i mi smo prije 3 godine bili kod nje u posjeti. Danas je 8 profesora na čelu sa direktorom Harunom Sumbulom došli u posjetu da obiđu našu medresu i naš kanton. Prvo nam je bilo lijepo sa njima se družiti i svakako ovaj nastavak jedne dobre saradnje, uvezivanja bratskih medresa i škola u Bosni i Hercegovini i Republici Turskoj. Naravno, niz je saradnji koje ćemo mi, ako Bog da, poduzeti od kulturnih, vjerskih i drugih manifestacija koje zajedno pratimo i u Turskoj i kod nas u našoj medresi, i ja se nadam da će se ovakve manifestacije i ovakvi susreti i dalje nastaviti. Medresa Izzet Unver iz Istambula je jedna od državnih vjerskih škola koja u svom sastavu ima 900 učenika i preko 70 redovnih profesora. Nastava se izvodi u 3 velika objekta i posjeduju zavidnu infrastrukturu i odlične uvjete za rad. Direktor ove škole, Harun Sumbul, nije skrivao emocije i oduševljenje našom zemljom, ljudima i domaćinima. Mi smo radnici jedne islamske škole u Istanbulu i željeli bismo da sa školama u Bosni stvorimo jedan vid bratstva i da zajedno učenike i da naši učenici se spoje sa njihovim i njihovi sa našim učenicima. Naša škola se sastoji od 900 učenika, od kojih su 400 ženske, a 500 muški. I naša škola radi po najnovijim programima zbog kojih kada završe studij mogu na više školovanje poslije toga. Samo se nadam da ovo srdačan prijem koji smo imali od vas da se tako i dalje nastavi i da ako Bog da kada mi dođemo kod njih da i mi osjetimo to srdačan prijem koji su dobili od nas. Bosna i Hercegovina i Bošnjaci su uvijek bili u vrhu naroda s kojima na poseban bratski i prijateljski način sarađujemo. S druge strane, kada dolazimo u Bosnu i kada se susrećemo s našom braćom Bošnjacima, osjetimo toplinu i dobrodošlicu kakvu rijetko gdje osjetimo, poručili su gosti iz Istambula.